Sljedeće pitanje, opet u ovom istom duhu, kada se neko upokoji u toku svetle nedelje, postoji narodno verovanje da duša upokojenog ide u raj. Šta crkva o tome kaže? Znate kako, dobro ste rekli, narodno verovanje. Naravno, to narodno verovanje potiče tako iz najboljih, najlepših pobuda. Pogotovo ako nam umre neko blizak i drag, pa su pokoj, jeli, kako kaže, svete sedmice, to su oni svetli vaskršnji dan, jeli, da ide u raj. Međutim, šta kaže crkva o tome, crkveno učenje? Pa naravno da ne može čovjek da zadobije carstvo nebesko samom činjenicom što se upokojio u toku svetle sedmice. Mi znamo kako se stiče carstvo nebesko, verom i delima po svetoj veri pravoslavnoj. Pre svega, naravno, čovjek treba da bude kršten, treba da vrši zapovesti Božije, treba naravno neizostavno da se pričešćuje, jer sam Gospod je rekao, ko ne jede moje telo, ne pije moje krv, nema života u sebi. Život znači po svetoj veri, po veri pravoslavnoj, vršenje zapovesti Božije, vršenje evanđelskog zakona ljubavi, to je ono što nas vodi u carstvo nebesko, u raj, a naravno ne nikako, jeli, vreme kada se mi ljudi upokojavamo.